Бог на наши добрые предводницы оставише вам анет, а то е анет из сура Нахл 99 анет, у кома Аллах Зелешан покаже стаиду вилла инна Аллаха ямуру вилла адли вали инсани вали итай وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ صدق الله العظيم. Ovaj kuranski ajet će nam naša ulema, naše halife ostaviti u amanet da ga učimo na završetku svake hutbe. I on se uči širom zemaljske kugle, od Maslika do Magreba, a on nosi univerzalnu borbu poštivanja ljudskih prava. Allah zahtijeva da se svačije pravo poštije, kaže. Da se dobro čini i da se bližnjima udjeljuje. A nemoral, razvrat, sve što je ružno i nasilje zabranjuje, da pouku primite on vas savjetuje. Kako svaki govor, svaku kutku petkom, tradicionalno muslimani završavaju sa ovom. Ovim Allahom Djelašanom riječima podsjećajući se uvijek da trebaju poštivati prava jedni drugi. Allah zahtjeva da se svačije pravo pošta. Ove riječi je rekao živio poslanik alejhi selam i ostavio nam recept, način kako da poštujemo jedni druge, kako da uvažavamo prava jedni drugi, kako da živimo skladno poštujući jedni druge. On je došao u jako teškom trenutku u kom se nalazio ljudski rod i taj tadašnji arapski svijet, svima nama dobro poznato stanje kako je bilo. Ukinuo je rasizam, radio neumorno na njegovom ukidanju. Trudio se da ukine socijalne razlike, pozivajući one bogate da daju zekat, da bi pomogli one koji manje imaju, pa je ostavio to u amanet i Hazret je u Bekru, pa čim je preselio poslanika, ali sada neka se plemena pobuniše i odpiše poslušnost da daju zekat, a Hazret je u Bekru reče, kaže, tako mi Allah kaže, ako uskrate da daju jedno uže od tebe koje su davali u vrijeme poslanika, ali sada ja ću se boriti protiv njih. Drugim riječima, borit ću se za smanjenje tih socijalnih razlika, jaza između bogatih i siromaških. Poslanik alejhi selam je htio da na djelu pokaže da nema razlike između crnih i bijelih. Znao je čemu su ljudi skloni. U doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem živjela je žena koja je čistila mešćinu, današnju džamiju Allahov poslanika alejhi ve sellem u Medini. I ona je bila postala simbol u to vrijeme, onaj simbol koji je nenametljiv, koji je prisutan tu i ko jako često mnogi ne primijete da je prisutan, ali onda kad ga nema nedostaje. Po onoj riječi poslanika alejhiselam u jednoj predaji koja se kaže, najbolji od vas su oni koji kada su tu neprimjetni su, a kada ih nema jako nedostaje. Čistila je džamiju Allahovog poslanika alejhiselam, a bila je žena crnkinja, tako se spominje u predaji Imratu Sauda, crna žena. Nisu joj znali imena,
Dakle, niko se nije potrudio jer nije značilo ništa njeno ime. Nije bilo to ime zvučno i njen položaj je bio takav da nije bilo potrebno znati njeno ime. Znali su da je crkinja. Prošlo je neko vrijeme, Allahov poslanik alejhiselam pita ashabe gdje je ona žena. Gdje je ona žena što je čistila nečist? Nema. Ashabi odgovaraju poslaniku alejhiselam, Allahov poslanik, ima neko vrijeme, kaže, da je preselila. Nismo te htjeli, kaže, zahmeti time, okasnjena je, klanjena je dženaza, Allahov poslanik alejhiselam, to je jako teško palo. Rekao im je, dununi Allah kabrina, pokažite mi njen kabur. Povedite me do njenog mezara gdje ste ukopali. Stao je iznad njenog mezara i klanjao je dženazu. Želeći da kaže ashabima i da ih nauči jednu jako veliku lekciju, a to je da su prava svakog od nas jednaka, bez obzira koje je kože bilo, gdje je živio, kako se zvao, ko su roditelji, pamiće, taj porijeklo. Prava su svakom podjednaka za garantovanje. Allahov poslanik alejhiselam izražava poštovanje prema ovoj ženi i otuda se uspostavlja i propis. Ta žena koju ni znali imena nisu bila povodom da se u fikhu, u šarijatskom pravu izvede propis da ona je to zakasni na dženazu ili bude spriječen da ne klanja dženazu nekoj voljenoj osobi. Može stati iznad njenog mesa, uzeti ako stati iznad mesa i klanjati dženazu. Dakle, poslanik alejhiselam je htio da ih nauči podući na velikoj lekciji. On je bio začetnik ljudskih prava u različitim segmentima. Pobornik da se poštuju ljudska prava. Prava djece je ono što je danas posebno aktualno. Pozivao je ljude, učio je čovječanstvo, učio je ljude oko sebe kako da poštuju djecu. Danas se puno govori o ljudskim pravima. A gotovo da nije bilo vremena kad su se više kršila ljudska prava nego danas. Pa i prava te iste djece. Institucionalizovala se borba za zaštitu prava djece, a s druge strane ta su prava krše na svakom koraku. Počeo od samih roditelja preko različitih institucija i tako dalje. Jedan od ashaba je priča, govori svoj slučaj, kaže, ja sam, on se zvao Numan bin Bešir, otac mu je bio Bešir. Kaže, babo mi je poklonio nešto od imetka. I kaže, majka je tu bila prisutna i upitala je oca, kaže, jesi ostalo i djeci dao ono što si dao njemu? Kaže, nisam. Ovo sam imetka dao na mamu. Ova žena, njegova reč, kaže, pođi kod poslanika, ali za vam je obavijesti gotovo. Popričaj malo sa njim. I kad mu je ispričao šta je imao da kaže, poslanik alejhiselam ga pita, jesi li ostalima dao isto? Kaže, nisam. Allahov poslanik alejhiselam ono začuta i reče, kaže, bojte se Allaha i budite pravedni prema svome vladi, prema svojoj djeci. I nemojte tražiti od mene da potvrdim ništa što nije pravedno. Nemojte da tražite drugim riječima od mene da stanete za nečega što je nepravda. I tada je rekao zlatne riječi upućene svim roditeljima ovoga svijeta, a tiču se prava djece, kaže Allah Dželešanuhu traži, zahtijeva od vas. Ako imate troje djece, poljubite jedno, sagnite se, uzmite, poljubite i ono drugo dvoje. Nemojte biti nepravedni prema njima čak i onda kada ih ljubite. Allahov poslanik alejhiselam reče. Tražite da se poštuju prava rodbine. I Džabir ibn Abdullah
radijallahu anhu je, kaže, jedne prilike nas poslanik alejhiselam savjetuje i kaže o muslimani, o vjernici, kaže, Allaha uzvišenog se bojite i čuvajte svoju rodbinu, jer ne postoji ništa s čime čovjek brže može zaraditi nagradu od toga da poštuje prava svoje rodbine, da ih obilazi, da učvršćuje veze sa njima. I kaže, čuvajte se da kome ne učinite nepravdu, jer ne postoji ništa na ovome svijetu zašto čovjek brže može okusiti kaznu kao za nepravdu koju počini. I čuvajte se neposlušnosti prema roditeljima, jer ni miris dženeta okusiti neće onaj koji je neposlušan roditeljima svojim, koji je pokidao rodinske veze i ko se okolo ponaša. Dakle, ne postoji segmenta u međuljudskoj komunikaciji, u vezi, a da poslanik alejhiselatu vesselam nije svojim ličnim primjerom ukazao da se svakom treba dati njegov hak, odnosno njegovo pravo. Allah zahtijeva da se svačije pravo može. Da svak dobije svoje pravo. Pogledajmo danas i analizirajmo malo koliko danas se krše ljudska prava u svijetu. Zamislite samo šta se od prava uskratilo jednoj maloj djevojčici iz Sirije koja je kao izbjeglica krenula sa svojim roditeljima preko bijelog svijeta. Uskratilo joj se pravo na mirno djetinjstvo, na miran san, na školu, na školske klupe, knjige, slova, nauku, na mirnu i sigurnu mladost, na studiranje, na sutra brak, porodicu, na sve. Ima li načina, ima li mehanizama da se uredi svijet? Naravno da ima. Ima li alternativa? Uvijek postoji. Prisutna je tu, samo je treba pronaći. Trebamo se vratiti našim izvorima. Da svak krene od sebe, da on pita sebe koliko je on sam poštivao i čuvao prava drugih ljudi. Svijet se neće promijeniti osim onda ako svaki pojedinac promijeni svoje loše navike na bolje, promijeni svoj pogled na svijet i svakog čovjeka bude gledao očima onakvim kakvim ga je gledao poslanik, ali i salatu i salam. Allahu dželešanu da nas učini dostojnim stepenicima poslanika, ali i salatu i salam, da nas učini od onih koji će poštivati prava drugih ljudi, koji će činiti dobro, pomagati svoju rodbinu, izbjegavati sve ono što je ružno, a pogotovo nasilje, moleći Allaha uzvišenog da nas u džennetu uvede u društvu sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. Amin. Ala inna ahsana al-kalami wa aqlam al-nizam كلام الله الملك العزيز العظام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام